Razvojni fond Vojvodine je i za 2020. godinu opredelio ukupno 3,5 milijarde dinara i rasporedio ih u 13 konkursnih linija. Svi konkursi Razvojnog fonda Vojvodine su otvoreni tokom cijele godine, nisu vremenski ograničeni, te tako zainteresovani ne mogu zakasniti da apliciraju po nekom od njih. Imamo ukupno 13 konkursnih linija koje su namijenjene kreditiranju kako registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, tako i kreditiranju pravnih lica i preduzetnika. Svi naši konkursi se nalaze kod nas na sajtu, tako da svi zainteresovani u svakom momentu mogu vidjeti šta je to što je aktualno. Na sajtu se nalaze, kažem, i tekst konkursa u kom su sadržani spisak potrebne dokumentacije i minimalni uslovi koje je potrebno da se ispune da bi mogli uopšte da se podnesu zahtevi, ali se na sajtu nalaze i potrebni obrasci, tako da se mogu direktno sa sajta preuzeti i popuniti, poslati poštom i na taj način aplicirati. Kada pričamo o kreditiranju pravnih lica i preduzetnika, imamo na raspolaganju 7 konkursnih linija, jedna se odnosi na kratkoročno kreditiranje, znači pitanje su kratkoročni krediti za obrtna sredstva, a 6 konkursa se odnosi na dugoročno kreditiranje. Na raspolaganju su znači kreditne linije za trajna obrtna sredstva, za investiciono ulaganja, za razvoj turizma, za podršku IPAR programima, za navodnjavanje, ali i najnovija kreditna linija za obrtna sredstva i nabavku, za nabavku likvidnosti i obrtnih sredstava prouzrokovanih pandemijom COVID-19. Svi naši konkursi su sa kamatnim stopama koje se kreću u rasponu od 1 do 3% na godišnjem nivou, a rokovi otplate su do 7 godina i grace period, odnosno period mirovanja je do 2 godine. Kada pričamo o kreditiranju registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, također na raspolaganju imamo 7 konkursnih linija, jedna se isto se odnosi na kratkoročno kreditiranje za obrtna sredstva u poljoprivredi, a 6 konkursa se odnose na dugoročno finansiranje. U pitanju su znači dugoročni krediti za razne investicije u okviru nekog poljoprivrednog gazdinstva, zatim dugoročni kredit za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije, za razvoj seoskog turizma, za podršku IPAR programima i također za navodnjavanje iz kanalske mreže. Posebno bih naglasila kreditne linije koje su subvencionisane od strane pokrajinskih sekretarijata, te tako za namene razvoja turizma, za namenu navodnjavanja, kao i za COVID-19. Ove kreditne linije subvencionisane od strane pokrajinskih sekretarijata na način da oni subvencionišu uplaćenu redovnu kamatu. Kod određenih kreditnih linija je to u celosti, a kod COVID-19 je to 2% na godišnjem nivou.